Za učenike osnovne škole Vuk Karadžić drugo polugodište počelo je toplije nego inače. Naime, uz pomoć donatora Nermina Hadžića zamenjena su sva unutrašnja vrata. Ovakva donacija će u velikoj meri promeniti uslove školovanja dece iz ove škole. Protekla godina za osnovnu školu Vuk Karadžić označava početak jednog velikog investicionog ciklusa koji se u prethodnom periodu nastavio tako što su sva vrata u matičnoj školi zamijenjena novim od najkvalitetnijeg materijala zahvaljujući našem donatoru Nerminu Hadžiću kojem se u ime kolektiva osnovne škole Vuk Karadžić svih učenika i roditelja zahvaljujem. Ovom donacijom uslovi za rad kako učenika tako i zaposlenih su znatno poboljšani. Podsetimo, osnovnu školu Vuk Karadžić u Tutinu pohađa 670 učenika.